Peti put po redu na Vidikovcu u Sremskim Karlovcima 6. jula kreću pesnički brodovi. Konkurs za prijavu učesnika je otvoren do 10. juna. Konkurs je zvanično otvoren pre desetak dana i trajeće do 10. juna. Kad se zatvara konkurs i posle slede pripreme za taj sam festival, ono što je interesantno za ovu godinu jubilarnu je da je predsjednik žirija Pera Zuvac, naš poznati pisac ili tako, poeta. Ove godine pesnički brodovi će biti pojačani i poetama iz Italije. Tačnije, stižu pesnik i dramski umetnik iz Italije. I još što je interesantnije je da ove godine imamo goste koji sa juga Italije, sa jednog festivala prestižnog poezije u Italiji, koji će nam biti gosti. Također će za područje Italije oni raspisati konkurs, oni će pisati na italijanskom jeziku, a mi ćemo to prevesti naravno na srpskom, ali će biti uporedo i italijanski, pa onaj ko zna italijanski da može da pročita u originalnoj verziji, a mi ćemo se potruditi da to bude dobar prevod, adekvatan spram onog što su oni napisali. Na Vidikovcu će, kako organizatori najavljuju, uz predstavljanje pesnika biti održan i mini koncert.